Radio Kosova. Program na bosanskom jeziku. Poštovani slušatelji, dobrodošli na Valove Radio Kosova, programa na bosanskom jeziku. Danas je subota, 3. novembar. Kroz današnji dvosatni program vodi vas Fadil Ivižbegović Ređep i tehnika u studiju Ajše Hajdari. Ostanite s nama. Informativni program Radio Kosova. Vijesti. Premijer Hašim Thaći je na jučerašnjoj sjednici vlade Kosova istakao veliku važnost zajedničke posjete državne tajnice SAD-a Hillary Clinton i visoke predstavnice Evropske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku barunice Catherine Ashton. Poruka ove posjete će poslužiti snažnijoj budućnosti Kosova i stabilnosti u regionu, rekao je premijer Thaći tokom redovite sjednice vlade. Thaći je govorio i o raspravi održanoj u četvrtak u Skupštini oko dijaloga između Kosova i Srbije, te se zahvalio angažiranju cijelog političkog spektra Kosova. Osim dnevnih politika, krajnji rezultat procesa dijaloga između Republike Kosova i Srbije bit će uzajamno priznavanje obje zemlje, rekao je Thaći. Specijalni predstavnik Evropske unije na Kosovu Samuel Žbogar kaže da ga raduje što je Kosovo dobilo studiju izvodljivosti, ocjenjujući da ona otvara put početku razgovora o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju između Evropske unije i Kosova. Najvažniji prioritet je vladavina prava i obaveze koje se tiču prava zajednica, posebno kulturna i vjerska baština Srba na Kosovu, kazao je Žbogar, koji je bivši ministar vanjskih poslova Slovenije. On istakao da put Kosova ka Evropskoj uniji otežava činjenica da 5 članica ne priznaje kosovsku neovisnost, ali da nije na njemu niti na Evropskoj uniji da ih ubjeđuje da to učine. To je njihova stvar i ocjena i tako će ostati. Važno je da svih 27 zemalja žele da Kosovo sprovede reforme. Još je puno mostova koje Kosovo mora da pređe do Evropske unije. Za sada se brinemo o ovom prvom. Evropska unija je u studiji izvodljivosti rekla da nema prepreka da se sklopi bilo koji sporazum s Kosovom, bez obzira što 5 zemalja nije priznalo neovisnost. Ovo je prvi korak ka sporazumu o stabilizaciji, a za ostalo vidjet ćemo u budućnosti, dodao je on. Prelazimo na vijesti iz regiona. Premijer Srbije i ministar policije Ivica Dačić rekao je da će cjelokupan vrh policije biti smijenjen, uhapšen i procesuiran ako se utvrdi odgovornost policije za prisluškivanje predsjednika države Tomislava Nikolića i prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića. Dačić je rekao da će pokrenuti inicijativu za promjenu regulative koja treba da ima za cilj uvođenje veće civilne kontrole rada policije i da je posljednja u nizu opomena slučaj prisluškivanja Nikolića i Vučića. Dačić je naložio direkciji policije da dostavi izvještaj povodom tvrdnje o prisluškivanju i dao nalog unutarnjoj kontroli da sprovede istragu. Sve treba da se vrati u zakonske okvire i treba da se raspiše konkurs za izbor direktora policije, rekao je Dačić za Blic. Ministar vanjskih poslova BiH i predsjednik Socijaldemokratske partije BiH Zlatko Lagumdžija juče u popodnevnim satima napustio klinički centar univerziteta u Sarajevu, koji je primljen i zadržan zbog iscrpljenosti i umora nakon što mu je pozlilo tokom gostovanja u emisiji Uživo dnevnik D federalne televizije. Lagumdžija je proteklu noć proveo u bolnici radi pretraga, a uključena mu je i simptomska terapija nakon koje se njegovo zdravstveno stanje popravilo, saopćeno je iz kliničkog centra u Sarajevu. Vijesti iz svijeta. Najmanje 18 ljudi je poginulo danas u jugozapadnom Pakistanu, gdje su naoružani napadači otvorili vatru na autobus kod benzinske pumpe, što je odmah izazvalo veliki požar, javljaju pakistanski dužnosnici. 4 osobe naoružane kalašnjikovima, vozeći 2 motora, otvorili su vatru kod pumpe u mjestu Kuzdar, 150 km jugozapadno od Kete, glavnog grada nestabilne pakistanske provincije Balučistan, koja se graniči sa Iranom i Afganistanom. Za sada niko nije preuzeo odgovornost za ovaj napad. Ruski premijer Dmitrij Medvedev ocijenio je da članice grupe Pussy Riot, osuđene na 2 godine zatvora zbog molitve protiv predsjednika Vladimira Putina, ne bi trebale biti zatvorene. Da sam ja bio sudac, ne bi ih smjestio u zatvor, kazao je Medvedev.
Premijer je to rekao u odgovoru na pitanje o eventualnom prijevremenom oslobađanju 22-godišnje Nadežde Tolokonjikove i 24-godišnje Marije Alehine. Medvedev je naglasio da to pitanje nije u njegovoj, već u nadležnosti sudova i advokata osuđenih. Dvije djevojke poslate su krajem prošlog mjeseca u radne kolonije, stotine kilometara daleko od Moskve. Vrijeme. Danas je u našoj zemlji sunčano i toplo, maksimalne temperature oko 23 stupnja Celzija. Poštovani slušatelji, bile su to vijesti u 12. Ostanite s nama. Programu na bosanskom jeziku Radio Kosova možete slušati. Informativni program. Dogodilo se na današnji dan. Reportaže iz bošnjačkih sredina. Intervju nedjelje. Aktuelnosti. Emisije posvećene mladima. Zabavno kreativne emisije. Naučno-kulturni program. Zanimljivi savjeti. Sport. Muzički program. Slušajte nas svakoga dana od 12 do 14 sati na 99,2 MHz i na srednjim valima od 549 kHz. Izaberite najbolji. Radio Kosova, program na bosanskom jeziku.